Ova borba ostaće sigurno u sjećanju i bit će jedna od najboljih borbi koje su pružene na ovom prvenstvu. Sudija u ringu, Paričević Ivica. Očekujemo početak prve runde. Sudija u ringu je odlučio da odbori boksera Osječkog kluba Čeljasti Zenice. Inače, Šehnić Hariz je u dosadašnjoj karijeri imao 15 borbi, od toga 13 pobjeda i 2 nerišena meča. Završena je druga runda. Jahić Nežad, član boksarskog kluba Zmaj od Bosne i Tuzle, u dosadašnjoj karijeri je imao 5 borbi, od toga 3 pobjede i 2 poraza. Inače, na nedavno završenoj ratnoj olimpijadi u Tuzli, on je osvojio srebrnu medalju. U razgovoru sa trenerima Zmaja od Bosne vidljiv je bio optimizam. Oni očekuju od svojih boksera da budu najuspješniji na ovom državnom prvenstvu i da ponesu najveći broj medalja. Dosadašnje borbe su i pokazale da su oni uglavnom u pravu jer su bokseri Zmaja od Bosne izuzetno pripremljeni i čini nam se da njihova fizička spremnost je prestala na svim mečevima. Počinje druga runda.
Sudija Peričević odlučio se da ponovno broji. Njegova odluka je da bokser iz Zenice ne može nastaviti ovaj meč. Odlučio je da prekine borbu. Trener Zeničana nije zadovoljan ovakvom odlukom sudija. Dakle, prekidom u drugoj rundi pobjedio je Jahić Nedžad, član bokserskog kluba Zmaj iz Tuzle. Bokseri Zmaja pokazali su još jednom da je njihova fizička spremnost inače presudna u svim dosadašnjim mečevima. Moramo i napomenuti da su bokseri Čelika i Zenice stigli kasno sinoć u Živinice, upravo dok se održavale borbe, prve borbe državnog prvenstva. Put je, kažu, bio izuzetno težak, tako da ne znamo da li su uspjeli da se odmore i da spremni dočekaju ove mečeve. Ali u ovoj borbi je bilo evidentno da je Jahić Nedžad izuzetno kvalitetniji i spremniji bokser u ovom trenutku. Osvani, da je Jahić, šta je bilo? Da je ovo ima što je... Kome si rekao? Dakle, prekidom u drugoj rundi je Jahić Nedžad Zmaj iz Tuzle. Jahić Zmaj iz Tuzle. Narodna.